Jedan deo spornih dokumenata iz poslovanja Montenegro Airlinesa koje istražuje specijalno tužilaštvo Crne Gore odnosi se na konsultantske ugovore vredne 300.000 evra sa firmom MD Solution Mlađana Dinkića, prenose Vijesti. Postoji dokumentacija za sada da je dio tih usluga plaćen. Dakle, plaćeno je najmanje 100.000 eura u nekoliko rata u tom periodu. Da li je plaćen preostali iznos te ugovorene obaveze, za sada nije poznato. Ono što je neobično da je to jedini slučaj kada je Montenegro Airlines sklapao ugovore njih ima desetak i ovo je jedini slučaj da su imali posrednika kojeg su plaćali. Mlađan Dinkić za Među nama odbacuje optužbe koje su se pojavile u medijima. Istina je da je naša konsultantska kuća MD Solution pre 8 godina, 2015. na 16. godinu, bila angažovana od strane Montenegro Airlinesa, ali je potpuno neistinit taj iznos koji se pominje u medijima. Mi smo naš posao obavili kvalitetno i profesionalno, a za isporučene usluge u skladu sa ugovorom smo tokom te dve godine rada naplatili višestruko manje u odnosu na iznos koji se navodi u medijima. Prema informacijama Vijesti, ugovor se odnosi na posredovanje za sklapanje kod Šer sa aviokompanijama Air Srbija i Etihad. U pitanju je uobičajen ugovor u komercijalnom vazduhoplovstvu za saradnju između aviokompanija kada jedna može da prodaje karte na letu druge kompanije. Iako je preuranjeno govoriti, može se pomisliti na sledeće, objašnjavaju iz transparentnosti. Sve to može da bude u nekoj vezi sa ulogom gospodina Dinkića u vezi sa odnosima između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, jer su se svojevremeno pojavljivale informacije o tome da je on upravo angažovan da za potrebe vlade Srbije učestvuje u nekim poslovnim dogovorima sa partnerima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Vijesti navode i to da je odluku da se angažuje Dinkićeva firma doneo tadašnji odbor direktora Crnogorske aviokompanije bez raspisivanja javnog tendera. Tadašnja predsednica odbora direktora Daliborka Pejović potvrdila je angažman Dinkića, ali kaže da je sve bilo zakonito i da je plaćeno manje od 300.000 evra. Jedina veza između tadašnje predsednice odbora direktora je ta što je bukvalno nekih godinu dana prije toga ona bila koordinator DPS-a za izbore na Cetinju, a da je Mlađan Dinkić na neki način učestvovao u toj kampanji tako što je pravio neki biznis plan, da kažemo, zapošljavanju nekoliko stotina ljudi na Cetinje u bivšoj fabrici Obode. Mlađan Dinkić za našu televiziju ocenjuje da je ova priča verovatno plasirana u kontekstu tamošnje predstojeće izborne kampanje. Montenegro Airlines nas je angažovao na uspostavljanju strateške komercijalne saradnje sa Etihadom, a naš rad je između ostalog 2016. godine rezultirao potpisivanjem kod Šera, ugovora sa Etihadom i Air Srbijom. Taj ugovor je donao značajnu dobit našem tadašnjem klijentu. Već u prvih mjesec dana primjene tog ugovora, Montenegro Airlines je zaradio više nego što je nama platio za dve godine rada. Iz Vijesti podlače da je tada Montenegro Airlines imao godišnje gubitke između 9 do 10 miliona evra, da je dobio nezakonitu državnu pomoć i da je nakon toga završio u bankrotu sa dugovima. Irena Štikovac, Televizija Nova.